izvanrednu podršku na tribinama. Samo još nedostaje da postigne pogodak i da slavlje na tribinama bude veliko. I evo sada glavni sudija Vukasović je prinuđen da prekine trenutno ovu utakmicu zbog ove velike bakljade navijača Slobode Fukara. Nekoliko baklje je završilo na terenu. Praktično sada ništa i ne vidimo šta se dešava na terenu. Znamo da je sudija Vukasović prekinuo susret. To je taj dio tribine stadiona tušan sa najvjernijim navijačima Slobode. Velika dimna zavjesa je nad stadionom Tušanj, ništa se ne vidi. Uglavnom, sudija Vukasović je bio prinuđen da prekine utakmicu. Rezultat je i dalje 0-0. Pratimo susret 19. kola nogometne premijer lige Bosne i Hercegovine. Duel starih rivala Slobode i Sarajeva koji se na tabeli nalaze na različitim pozicijama, kažem na različitim, jer je Sarajevo prvo, Sloboda tek 14. i bori se za opstanak.